Pitanje, zanima me šta će biti sa poslanikovim roditeljima. Jesu li oni bili ido poklonici i hoće li ići u džehennem? Koje je najispravnije mišljenje? Jedno, ajde da kažemo, poteško pitanje u smislu ne mislim da ljudi muslimani se trebaju nešto mnogo opterećavati ovakvim pitanjima iz više razloga. Jedan od razloga jeste što nekada ljudima kada spomenete određene stvari od vjeri, oni ih ne mogu shvatiti. To je za njih preteško, prekomplikovano, kao kada biste doveli dijete iz prvog razreda osnovne škole i počeli mu govoriti o nekim komplikovanim matematičkim radnjama koje se radi na fakultetu. To dijete ne bi moglo razumjeti. Tako je isto i sa ovim pitanjima. Nama muslimanima u Bosni i Hercegovini i šire nemamo nikakvi koristi iz toga da kažemo da ili ne. Ali evo mi ćemo odgovoriti šta je spomenuo Allahu poslanik alejhi salatu vesselam u dva vjerodostojna hadisa. Oba ova hadisa bilježi ima muslim. Došao je čovjek Božijem poslaniku pa ga je pitao, kaže, gdje je moj otac? Umro moj otac u, znači, nevjerstvu kao mušrik Mekke, pa kaže, gdje je moj otac, kaže Božji poslanik, u vatri. Pa je se onda čovjek okrenuo, ali jednostavno kao malo ljutito, pa ga je zovnuo Božji poslanik pa mu je kazao, tvoj otac i moj otac zajedno će biti u vatri. To je hadis koji je rekao Božji poslanik koji je vjerodostojan, bilježi ga ima muslim. U drugom hadisu kojeg isto bilježi ima muslim stoji da je Božji poslanik kazao, molio sam Allaha da tražim istigfar za svoju majku pa mi je zabranio, nije mi to dopustio, pa sam molio da posjetim njen kabur pa mi je to dozvolio. Znači, iz ova dva argumenta, Allah najbolje zna, vidimo jasno da Božji poslanik alejhi salatu vesselam je kazao za svoje roditelje da nisu muslimani i da će biti u vatri. Da li postoji mogućnost, će uzvišen Allah tebarek ve taala na sudnjem danu da se ovo odnosi na jedan periodičan ulazak u vatru, pa da oni budu obuhvaćeni onim periodom u kojem nije bilo nikakvih poslanika, to je opet znanje, znači, koje ima samo uzvišen Allah tebarek ve taala, ali mi smo ponudili odgovor iz dva vjerodostojna hadisa Božjih poslanika ali se razum koji bilježi ima muslim, hadisi u kojima stoji da je Allah tebarek ve taala proživio roditelje Božjih poslanika samo da primi islam pa i opet usmrtio, to su lažni apokrifni hadisi. Ono što je vezano za roditelje Božjih poslanika jesu ova dva hadisa u kojima Božji poslanik za oca svog kaže tom čovjeku i tvoj otac i moj otac će biti u vatri, a za svoju majku kaže molio sam Allaha i tražio sam od njega da mi dozvoli da molim za nju, da je za nju molim oprost grijeha, pa mi nije dozvolio. Ali mu je dozvolio da je obiđi, da posjeti njen kabur, tako da zašto nije dozvolio? Zato što je umrla u nevjerstvu.